šta ćete? Američki kongres zatražio je od šefa Pentagona Jamesa Mattisa detaljan izvještaj o saradnji svake od zemalja Zapadnog Balkana sa Rusijom. Traži se spisak kupljenog ruskog oružja i opreme, broj vojnih vježbi te nivo obavještene saradnje sa Rusima od 2012. Potez kongresa analitičari vide kao poruku upozorenja svima koji sarađuju sa Rusijom. Ruski migovi, ignorisanje upozorenja o sjedenju Srbije na dvije stolice, čini se da neće proći bez posljedica. Amerikanci su shvatili da gube uticaj i zatražili da im se dostavi presjek stanja na terenu. 2012. nije slučajno odabrana. To je godina promjene vlasti u Srbiji i period kada je počeo da jača ruski uticaj. Trenutno bojim se da ne vodi niko, da nema niko vodeću ulogu. U Atlantskom savjetu Srbije tvrde da ne postoji poseban okidač za odluku Kongresa, već da se radi o novoj strategiji i planu koji je nedavno iznijela i njihova uticajna organizacija u Vašingtonu o istorijskom približavanju Srbiji. Ne vidim konkretan razlog, ali svakako da je to prosto nastavak jedne ideje da dođe do nekog otapanja, relaksiranja odnosa pre svega sa srpskim narodom na Balkanu. Od tri stavke koje je zatražio Kongres, Matis se najviše može pohvaliti obavještajnim uticajem. Kosovo je potpuno okupirano i tu nema ruskog uticaja, kažu stručnjaci. Isto je sa Hrvatskom. Crna Gora ušla je u NATO i Amerikanci je smatraju najvećim uspjehom. U Srbiji su 50:50 sa Rusima, najgore stoje u BiH, gdje im je Republika Srpska izmakla kontroli. Njih u ovom momentu buni i nije im jasno kakva je pozicija Herceg Bosne. Da li Republika Srpska podržava stvaranje tog entiteta? U stavci oružje, SAD za dlaku gube i to samo u Srbiji, ali u medijima drugačije predstavljeno. Tako da je paradoks da su Sjedinjene Američke Države u stvari najveći vojni donator ovog regiona, ali da na stranicama tabloida najviše vidite u stvari Putina i rusko, odnosno bivše sovjetsko naoružanje, koje u suštini se ovdje pojavljuje tek kada se ono plati. Ova inicijativa više govori o jednom političkom pritisku da se u stvari zemlje koje nisu u NATO ili koje nisu jasno opredeljene prema NATO-u na neki način podsjete u stvari ko je glavni igrač u domenu bezbednosti. Srbija je ključna zemlja za prevagu u novom rusko-američkom okršaju i dok Atlantski savjet govori o istorijskom pomirenju sa Srbijom, drugi pak smatraju da neće biti pružanja ruke, već agresivna politika pritisaka SAD-a.